Junačka igra partija moje ekipe, znači momci su dali sve od sebe, to se i na kraju pokazalo. Pobedili smo kandidata za titulu, znači rekli ste da smo ovako odigrali većinu utakmice. Opet smo imali problem sa igračima, vidjeli ste nismo bili kompletni ni na domaćem terenu, neki su radili, golman Nikolić je izašao sa posla samo da posmatra utakmicu. Šta je tu, idemo dalje, imamo najverovatnije taj play-off za opstanak, tu nas očekuje dvomeč protiv ekipa ili Wintersporta iz Niša ili ekipe Vranje, nama dobro poznatih rivala. Očekujem još veću podršku publike i da probamo da zadržimo ovaj status, šteta bi bila stvarno da ova ekipa ne igra na godine prvu ligu.